Tada sam ja imao na početku 34 godine. Nisam ni slutio da će se tak dugo družiti sa zbirkom. Da sam očekivao, eto, spasiti ti nekoliko predmeta izloženih u tu vitrinu. Ono su bili i neka vrst ukrasa, neka vrst podsjećanja, da se izbjegne zaborav. S tim je motivom 1964. godine tadašnji učitelj u Ludbreškoj školi, gospodin Stjepan Belović, zajedno sa svojim učenicima krenuo stvarati temelje današnje zavičajne zbirke. To je bilo prije 55 godina kad je započelo. I tada su društvene i socijalne prilike bile takve da su predmeti narodne baštine bili ugroženi od industrijskih proizvoda. Oni klasični proizvodi od konoplje i lana su potpuno zamrli, a onda i svi predmeti, odnosno alati i uređaji kojima su se služili, njih desetak. Osim njih, ovi lončarski proizvodi zamijenjeni su suvremenim. One kućice zamijenjene su modernim kućama, a time su i oni namještaj, ormari, kreveti, zipke, drvene i zemljano posuđe također bili suvišni. U domaćinstvima su samo smetali, a neke emocionalne veze korisnika tih uređaja prema tim uređajima nisu postojali, naprotiv, oni su bili nužda. I sad, obzirom na te okolnosti, trebalo je nešto poduzeti da se ti predmeti koji su pali u nemilost, koji su izgubili uporabnu vrijednost, koji su odlagani na neprikladna mjesta, trebalo ih je nekako zaštititi. Evo, tu je bio taj motiv otkud sam ja počeo. A kako sam 65. odnosno školske četvrte, pete, došao na Ludbrešku školu Dragica Kancija iz Velikog Bukovca, netom diplomirani nastavnik povijesti zemljopisa na Višoj pedagoškoj školi u Zagrebu, to sam sada predavao svoje predmete i uz to imao grupu slobodnih aktivnosti. Ta grupa slobodnih aktivnosti obuhvaćala je desetak učenika koji su pokazivali posebne sklonosti za povijest. Sada bi ove učenike zainteresirao za prikupljanje, trebao sam ih stimulirati ocjenom. A kako se ocjena iz povijesti nije sastojala iz jedne, nego je bilo više komponenata. Jedna od njih bila je interes za predmet. Pa onda ko je donio kolovrata, dobro uščuvanog, tu je bila i najviša ocjena, onaj koji je dobio manje vrijedno, bilo je nešto niža, ali je ipak stimuliran da to donese bilo iz svoje kuće ili iz susjedstva. Tako da se osim roditelja poklanjala i ljudi iz susjedstva. I obzirom da je škola pokrivala veliki teritorij, to su onda predmeti stizali iz velikog broja sela. Predmete koje smo tada dobili odlagani su u neprikladnu prostoriju u školi. Tu smo napravili evidenciju za svaki predmet. U grubo rečeno, to bi bilo naziv predmeta, od kakvog je materijala, u kakvom je stanju, čemu je služio, tko je poklonio predmet i tko ga je donio. Na taj način počeli smo razmišljati o tome da grupa je premala da bi
mogla taj zadatak izvršiti, treba proširiti i na ostale učenike, zainteresirane. Kao reklama poslužila nam je dugačka vitrina na hodniku škole, gdje su predmeti izloženi i uz te predmete smo imali i komentare. Jedan je na primjer koji me ostao sjećanje jer je specifičan bio, imali smo ulomak rimskog žrmlja koji su nam poklonili arheolozi iz Zagreba. Uz njega je pisalo, nije poznato koliko je žita samljeno, ali se zna da nijedno zrno kukuruza nije. I to je ostalo otvoreno pitanje, zašto sad on nije mljeo. Zainteresirani mogli su dobiti odgovor, jer kukuruza stiže iz Amerike, poslije Kolumba, 16. stoljeća. Prostor škole s vremenom postaje premalen za čuvanje i održavanje zbirke, stoga ono dobiva svoj novi dom, Dvorac Mačani. Dobili smo jednu neadekvatnu prostoriju iza kora dvorske kapelice Dvorca Mačani, u kojoj se prostorija mogla ući samo preko kotlovnice poduzeća Vartex. Taj prelaz bio je 10 godina nakon što je zbirka bila u školi, dakle 74. je premještena u dvorac Mačani. Prostorija je bila neprikladna i opasna čak za djecu jer su se kretala tu gdje ne bi smjela. Ali prostorija nije imala niti bravu, nije imala nikakav namještaj, pa smo sve predmete opet odložili na pod i razvrstali ih prema materijalu od kojeg su građene. A drvene predmete smo štitili na taj način što smo ih premazivali lanenim uljem. Dakle, čistili pa premazivali uljem. To je jedino što smo mogli. Tako je to potrajalo do 83. Ovo što je sad bilo bitno od 83. godine, kad zamire sva aktivnost oko prikupljanja, pa do 91. je vrijeme nebrige. Svi su ti predmeti, a njih je bilo jedno 260 tada, bili, obzirom da ni brava nije postojala, da se prostorija nije mogla zaštititi, bila je izložena provalama i to u tri navrata. Pretpostavka je moja da su provalu izvršili tinejdžeri, jer su se spustili kroz podrumski prozor, prošli tim velikim katakombama podrumskim, izašli gore u prostoriju i tu su nam sad napravili niz vandalskih činova. Naprimjer, uzeli su nam dokumentacije, ono što sam ranije spomenuo. Uzeli su nam numizmatičku zbirku. Uzeli su nam neke predmete koje su skoro bacali u kapelici dolje, zemljane predmete, dakle, potpuno van pameti. To se ponovilo u dva navrata i počinitelji nisu otkriveni. Treći slučaj odnosio se na ozbiljne ljude, odrasle ljude, koje su došli iz Varaždina vjerojatno servisirati ili kotlovnicu ili strojeve ovog poduzeća Vartex. I naravno, u slobodno vrijeme su malo prošvrljali po dvorcu i
naišli na ove predmete koje su ih odmah oduševili i to bi bilo dobro ponijeti doma. Tako su i učinili. Bili su to različiti predmeti, ali su sada počinitelji odmah otkriveni. Policija, odnosno milicija tadašnja, brzo je reagirala i svi su predmeti vraćeni. Zbirka tako stoji sve do 1991. kada ravnatelj tadašnjeg Pučkog otvorenog sveučilišta, gospodin Branko Dijanošić, pronalazi predmete u dvorcu i organizira njihov premještaj u sveučilište. Već sljedeće 1992. godine, u povodu Svete nedelje, održana je izložba u holu sveučilišta koju je stručno pripremila profesorica Ljerka Albus iz Gradskog muzeja Varaždin. Ona je u suradnji s fotografom Gradskog muzeja Varaždin, Davorom Puterom, muzejski obradila predmete zavičajne zbirke. Nakon intenzivnog rada 1997. godine, formiran je stalni postav zbirke izložen u holu tadašnjeg sveučilišta. E, tu sam sad opet ja došao na svoje. Na onoj prvoj izložbi nisam bio, nisam niti bio pozvan. Na drugu izložbu sam došao i imao čast da prisutnima iznesem kratki taj put zbirke do ove, do stalnog postava izložbe. Veliki događaj dogodio se sljedeće godine. Naravno, tu ne treba isticati posebnu ulogu Albo Slijerke. Ona je bila kao viša kustosica stručna osoba koja je to radila. Ona je obrađivala predmete, ona ih je predstavljala, ona ih je pohranjivala. Jer su tamo već 1991. su napravljene sanduci u kojima su se, drvene sanduci u kojima su se predmeti nakon čišćenja odlagali. Tu je važnu ulogu kod čišćenja odigrala i gospođa Katica Gomac, koja je bila čistačica u instituciji, koja je sve predmete očistila. Velika joj je zasluga za to. Ja sam 97. živnuo. Ja sam tom prilikom imao riječ, ja sam otvarao izložbu i obećao sam i gospodinu Dijanošiću i gospođi Albus da ću trajno s njima surađivati. Ovo obećanje sam ispunio sa zadovoljstvom. U narednim godinama brigu oko zbirke preuzima profesorica Venija Bobnjarić-Vučković, koja organizira da se pojedini predmeti i restauriraju. Svi dotadašnji napori 2019. godine rezultirali su upisivanjem zbirke u Registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. To je, kaže gospodin Belović, kruna svega što se do tada događalo, počevši od prikupljanja prvih predmeta zajedno s učenicima. Moji učenici su međuvremeno postali dedovi i bake. Oni su sada više nego dvostruko stariji od mene kad sam počeo zbirku. Kakav sam ja tek Matuzalem. Verim da su to već ljudi koji su podmakloj dobi, to su 70 i više godina, koji su isto prošli jedan životni put svojih briga, koji žive u unučadi, uživaju u unučadi. A i tako, mnogih više niti nema među živima. Mislim da je prilika još da i još jedan put naglasim da su za zbirku zaslužni mnogi faktori, mnogi ljudi. Počnemo od tih mojih učenika u grupi do svih onih koji su donosili predmete, do svih onih ljudi koji su ih donirali. Zato već spomenuti stručni suradnici, gospođa Albus i profesorica Venija Bobnjarić. Također veliku zaslugu za zbirku ima i gradonačelnik. Gospodin Bilić je
neprekidno brinuo o zbirci, dao je izraditi taj idejni nacrt za njezino predstavljanje. Financijski je pomogao i brinuo neprestano o tome da se negdje učini optimalne, koliko je moguće, smještaj zbirke. I eto svima njima koji su na bilo koji način pomagali, ja zahvaljujem.